Mitrovića broj 8. 307. Dorčol Mikasa 22. 4. Njegoši Milotirović. Primija 276. Đorđeva 23. Đorđeva 23. 5. Sedmica. Minuta 5, 65. 765 Karać. Marković i Krunska. Primljeno 247. Carice. Politike koje ide Carice. Primljeno 173. Daro Dara 53. Potvrdio 21. Majke Vrocine broj 1. 365. Dane. 295. Jerdavske velene igrave. Prvi ugao 566. 727. Slova garaža. Primio 823. 85. 353, vidi sve je bilo sa 046. Dobro, nije res. Jesam, evo me na kraju reda. A, dobro, 25. I klima. U redu. 55. Gužva na krst, pojete polako da vidimo ko je prvi. Prvi je 427. Ilića 55, 4. Prijem 397. Ili ja Milicu kupim ovdje? Pa bila je Milica, Simpo govornica, jel? Jest. Pa bilo 2-3 poziva, samo da rađemo, gde ste vi? Mlekare, vode stepen 120. 099. Milica za vas 397, Sunčite Gagarina 206 garaže. Primljeno 206. Agustina Neta 26. Projekt 34. Veći 19 Gijal Seko. Ide 550. To plana ne pušači, klima Ljerman 22. Ljermančo 22. Klima je na... Za 5705. 705, Ljermančo 22. Prijem. Veći. Ulici 43. Prota 33. Pančićeva 16. Imija 97116. Madera. Primio 909. Račun Gold Fortive Hadžiđerija. Primio ćeš 053. I prekinuto već. Osnovno neće. Sada je Petra 12. Primio 789. Crveni račun Meštrovića od 4. Primio 382. Dolčilo Rigi od Fera 11. 285. Hadžiđerija Gold Fortive na račun. Primjeno. Prva batalja na Kraljici Katarine. 50. Nepušačka vozova Rigi od Fera 22. Vozi 334. Kalnić Mileševska 6. I 160. Muhar Štrosmajerova je glavna. Zemska broj 6. Zetin od 523. 293 Akademska broj 6. Hoće prvi s Megatrenda. Prvi s Megatrenda. 893 Telekom sa klimom 118. Jedan put 353. 353. Nisam čuo celu adresu. Klima i treća 118 353. 18, kada? Kalnić također nepušačko voze. Primio 105. Sa Jata Hotel Unija. Primio.
restoran Franš. 339. Sa blok morski parking. 857. I tražite na 857 91. 017.